Pred komisijom za HIV s rijasete islamske zajednice u Bosni i Hercegovini posljednje kuranske ajete na pamet proučila je Muhiba Sedić. Hafiza Muhiba, kćerka je Fuada i Hatidže, rođena 1992. godine u Hamu u Njemačkoj. Srednju medicinsku školu završila je u Sarajevu, a zatim diplomirala na Farmaceutskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Muhafiza joj je bila Hafiza Hajra Imamović Zulum. Udata je i majka troje djece. Hafizi Muhibi čestitku je uputio i muftija bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić, kazavši da je hifz Kur'ana časnog posebna titula i odgovornost. Za sticanje titule Hafiza Kur'ana časnog prije svega je neophodan čist nijet, veliko požrtvovanje i ustrajnost. Posebno cijenim kada hifz položi djevojka ili žena, jer sigurno su uložile mnogo više odricanja i od svog hifza očekuju isključivo nagradu gospodara svjetova. Iskrene čestitke upućujemo Hafizi Muhibi i njenoj porodici te cijeloj islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini.